Zahvaljujući produženom radnom vremenu uslužnog centra, građani će sada moći i posle 15:30 da izvade sve vrste izvoda koje matična služba vodi, kao i da overe svu vrstu dokumenata ili ugovore. Pored mogućnosti da kod matičara izvade sve vrste izvoda koji vodi matična služba u opštini Gornji Milanovac, takođe na pisarnici mogu predati i overiti svu vrstu dokumenata, ugovora, kao i u normalno radno vreme, što se kaže da dođu ujutru u 8:30 ili u 9:00, tako mogu raditi sve do 17:00. Cilj ovoga produženja radnog vremena jeste da naši sugrađani koji rade možda neko, da se tako izrazim, evropsko radno vreme od 8:30 do 16:30, svakako mogu stići do 17:00 do 17:00, to je da sve svoje aktivnosti obave i u opštini Gornji Milanovac. Pored toga, već se radi na otvaranju kancelarije u Pranjanima, te je to još jedan način približavanja opštinske uprave građanima Gornjeg Milanovca. Odluka o novom radnom vremenu jedna je od novina uvedenih novim pravilnikom o elektronskoj evidenciji, radnom vremenu i kontroli radnog vremena zaposlenih u opštinskoj upravi opštine Gornji Milanovac, koji je stupio na snagu petak 30. septembra.